Lokalna fondacija Stara Pazova u saradnji sa gimnazijom Branko Radičević pokrenula je projekat Gimnazijalac. Ova divna ideja sređivanja javnog dela dvorišta ispred škole protekla je od bivših i sadašnjih đaka. Kako su učenici učestvovali u ovom projektu? Mi smo uz pomoć profesora i domara u školi dva dana pripremali ovu pozadinu za murale koji se danas oslikavaju. Učestvovalo nas je dosta, konkretno ne znam tačan broj, ali dosta učenika iz druge i treće godine najviše. Radovi su obuhvatali dva dana, dva nepuna dana. Radili smo prepodne tokom smene škole. Učenici ove srednje škole imali su priliku da pored pripreme zidova za mural učestvuju i u njegovom stvaranju. Mural koji će krasiti zid zgrade vezan je za prirodu i ekologiju. U centru rada je najpoznatije stablo Bela Topola, Stara Pazova, koje se nalazi u Staroj Pazovi. To mi je inspirisalo, može se vidjeti na centralnom delu murala su dva deteta, to jest tinejdžera koji žive za sadašnji moment, oslanjaju se na to drvo, na tu tradiciju i gledaju budućnost. Tema je da vezana za prirodu i ekologiju, baš zato što je ovaj park na otvorenom i povezan je negde sa prirodom i želimo da uredimo i oplemenimo ovu površinu. Gimnazija Branko Radičević Stara Pazova uz pomoć zaposlenih i učenika pomogla je u izvođenju ovog projekta, dok je lokalna fondacija Stara Pazova podržala finansijski celu akciju. Ideja je potekla od učeničkog parlamenta i od lokalne fondacije, naravno sve uz podršku opštine i odobrenje stanara ove zgrade koju vidite gde se oslikava sad ovaj mural. Ovo je sad tek neka druga faza, očekujemo da ćemo vrlo brzo, za nekih mjesec dana, završiti još naredne dve ili tri faze, to je još postavljanje letnjikovca, postavljanje staza, sve od prirodnih materijala. Cilj ovog projekta je da se učenicima obezbedi lepši boravak tokom srednjoškolskog obrazovanja.